Mi sa Helpom srađujemo evo negde već 10 godina. Do sada je podržano 400 malih biznisa, što znači da je najmanje 400 ljudi našlo radno mesto, otvorilo sebi radno mesto ili za neke svoje porodice. Mi učestvujemo finansijski, ovom prilikom 22 korisnika, početkom 2018. još 20-ak. Učešće opštine Pirot u ovoj godini je 38.000 eura. Sve ove godine je bilo finansijsko učešće na nivou nekde od 40%. Pored toga, podržano je i tri kooperative, dakle, podržani su pčelari, ljudi koji recikliraju otpad i proizvodnjači peglane kobasice. Dakle, proizvodnja za kooperative je bila nekde oko 15.000 eura i mislim da je ovo vrlo značajan instrument u borbi protiv nezaposlenosti i otvaranja novih radnih mesta, jer ljudi imaju priliku da svoje male mikrobiznise ojačaju kroz edukaciju, kroz novčanu podršku i kroz nabavku materijala i opreme. Oni su dužni da pohađaju određene edukacije, to im pomaže da njihov biznis bude unapređen. 400 malih biznisa je respektabilna brojka, ako uzmete da su oni zaposlili bar po jednog ili podigli nivo ekonomije u svojoj porodici, to je i daleko veći broj, to je 600-700. Mi imamo podatke Helpa da je procenat uspešnih preživljavanja ovih firmi daleko veći nego procenat preživljavanja malih i srednjih preduzeća novootvorenih, koji inače važi u svetu. I mislim da smo na taj način otvorili jednu fabriku raznoroznih zanimanja. Nije nam čudo da je preko 50% iz oblasti poljoprivrede, ali ima tu i uslužnih delatnosti i zanatskih delatnosti. Od ovih 22 koji su danas dobili, 12 iz oblasti poljoprivrede, 7 je iz oblasti uslužnih delatnosti, a 3 iz oblasti zanatskih delatnosti. Uloga grada se ogleda u finansijskoj podršci i naravno u logistici koja se pruža na terenu, jer se svaki korisnik obilazi, procenjuje se njegov biznis plan, ocenjuje se njegove aktivnosti i mogućnost za napredovanje. To vrlo pažljivo i detaljno radi kancelarija iz Niša. Mi se ne mešamo u izbor korisnika, oni to rade na krajnje profesionalni način. Ovo je jedan od načina gde direktno grad pomaže. Naravno da postoji državna pomoć, naravno da postoji druge vrste pomoći u Kancelariji za lokalni ekonomski razvoj, ali mislim da je ova pomoć dala najbolje rezultate, jer pomažemo one korisnike koji su već počeli da rade, ima i početnika, ali je najveći broj korisnika koji žele da unaprede svoj posao.